Odbojkaši Radničkog uspješno su startovali u play-offu Winner Štediše Lige. U prvom četvrtfinalnom meču na svom terenu porazili su Kraljevačku Ribnicu sa 3:0. Meč je trajao sat i 21 minut, a Kragujevčani su po setovima ga rešili u svoju korist sa 25-21, 25-21 i 25-23. U sva tri seta gosti su imali prednost na prvom, tokom drugog seta i na drugom tehničkom timeoutu, ali generalno gledano nisu bili na nivou igre iz prethodnog prvenstvenog meča sa Radničkim. Izabranici trenera Predraga Srećkovića su bili skoncentrisaniji u prelaznim trenucima, zbog čega su zasluženo došli do vođstva u četvrtfinalnoj seriji. Sa 16 poena Lazar Ćirović je bio najefikasniji u domaćem timu, Dušan Vulović je osvojio 13, a Uglješa Ilić 12 poena. Uspeli smo prvenstveno da ih pomerimo servisom sa sredine, što je bio osnovni cilj, jer imaju napad za sredine dva srednjaka koji su najbolji u ekipi. To nas je donekle služilo kako smo zamislili, tako da još nije ništa odrađeno, odrađeno je da kažemo pola posla. Čeka nas težak zadatak u Kraljevu, ali nadamo se da ćemo iz dve utakmice proći u narednu kolu. U timu Ribnice Stefano Košanović je osvojio 16 poena, a Mladen Bojović je susret završio sa učinkom od 11 poena. Istakli su u kraljevačkom timu segment servisa, koji je bio na strani Radničkog, kao izuzetno značajan za konačan ishod meča. Ekipa Radničkog je zasluženo dobila, bili su bolji u svim elementima igre, naročito u tom servisu za koji nismo imali rešenje. Opet, mi nismo imali tako dobar servis koliko nas je služio prošlu utakmicu protiv Radničkog, tako da i ovih 3:0 nije uopšte iznenađenje. Da kažem, očekuje nas još minimum jedna utakmica, nadam se da ćemo pred našim navijačima, koji su, da kažem, deo je i došao ovdje da nas gleda, da nas bodri, nadam se da ćemo izboriti majstoricu. Radnički i Ribnice će se ponovo sastati u petak u Kraljevu. U slučaju pobjede domaćeg tima usledit će i treći meč u kome će prednost svog terena imati kragujevačka ekipa. Posle 9 dana i 11 odigranih kola po Bergerovom sistemu, pobednik prvog međunarodnog šahovskog turnira u organizaciji kluba Radnički vodovod postao je FIDE majstor Dušan Jovanović. Ovaj član šahovskog kluba Stanovo osvojio je 7,5 poena, do kojih je došao posle 5 pobjeda i isto toliko remija, a jednom je osjetio i gorčinu poraza. Sve ukupno ostvarenje omogućilo mu je i ostvarenje norme za intermajstora. Pa ja sam očekivao da osvojim normu, pošto sam i bio prvi favorit turnira. Pa prelomilo je 8. kolo, pošto sam u 7. izgubio. U 8. sam morao da pobedim i kad sam pobedio, posle već, da kažem, vratio sam se u turnir i posle sve išlo kako treba. Drugo mesto pripalo je Boroljubu Zlatanoviću, šahisti Radničkog vodovoda, koji je sakupio 7 poena, koliko i njegov klubski drug Goran Pavlović. Zlatanović je sa ovim rezultatom postigao također normu za titulu internacionalnog majstora, dok je Pavloviću do ovog zvanja uz osvojenu u Kragujevcu potrebno da osvoji još jednu normu. Prvenstveni cilj na ovom turniru je bilo ispunjenje treće norme za internacionalnog majstora. Cilj je postignut. Mogao sam možda u finišu turnira da malo agilnijom igrom konkurišem i za prvo mesto, međutim Dušan Jovanović je zasluženo prvi, čestitam ovom prilikom, kažem, ja nemam razloga da budem nezadovoljan, podredio sam sve o osvajanju ove treće norme za titul internacionalnog majstora i cilj je uspešan i ja sam prezadovoljan. S obzirom da sam imao par propusta, treba je neki poen više da bude, ali s obzirom na jačinu turnira i da sam turnir završio bez poraza, zadovoljan sam. Na četvrtom mestu turnir je završio Dimitar Lalev sa 6 poena, koliko je sakupio i petoplasirani Gojko Vukčinić. Na sredini tabele našao se Bojan Jovanović sa 5,5, dok su sedmoplasirani Dragan Sorgić i osmoplasirani Atif Dumpor osvojili po 5 poena. Po 4,5 poena sakupili su Nikola Radovanović i Mladen Gokšev, a dva poslednja mesta sa po 4 poena zauzeli su Vitomir Arapović i Milko Popčev. Mogu da kažem da nije bilo teško, zaista igrači su bili svi odlični, disciplinovani, nije bilo pravih sudijskih intervencija. Znači, obavljali smo samo naš sudijski deo posla, a igrači su zaista bili na mestu. Mogu samo da pohvalim igrače, kao i organizaciju samog turnira i direktora kluba koji je došao na ovu ideju da napravi ovakav turnir i pruži priliku mladim šahistima Kragujevca da osvoje norme, što su oni i postigli.
Pohvale izrečene na račun organizacije prvog međunarodnog turnira svakako da gode, čime je potvrđena uloga Kragujevca kao uspešnog domaćina, što će se nastaviti i u buduće. Prosto može se kaže da je pobedio šah, da se Kragujevac još jednom pokazao kao dobar organizator i uspešan organizator ovih turnira, što govori da će i u također u mjesecu juna biti organizovan velemajstorski šahovski turnir. To je jedno veće bogatstvo za šah u gradu Kragujevcu, gdje je sada u gradu Kragujevcu dobio dva majstora u Zlatanoviću i Jovanoviću, kao i trećeg kandidata koji će ostvariti dve norme također za intermajstore. Jedinstvena ocjena da je šahovska igra sveukupni pobednik. Klub Radnički Vodovod će biti i organizator velemajstorskog turnira koji bi trebalo da se održi u junu. Utakmica odluke može biti samo jedan. Derbi muške rukomete Superlige, Radnički Crvena zvezda. Subota 15. mart od 19 časova uz besplatan ulaz u hali Jezero. Da ostanemo u trci za play-off i šampionsku titulu, Radnički vas zove. Dve ekipe ekonomca večeras će se naći u utakmicama osmine finala Futsal Kupa Srbije. Šampionski sastav Kragujevačkog tima, koji ujedno brani i titulu pobednika Kupa, gostovaće u Smederevu, gde će se od 20 časova sastati sa istoimenom ekipom, koja trenutno zauzima drugo mesto u prvenstvu. Smederevci su u dosadašnjem delu sezone jedini uspjeli da izbjegnu poraz u duelu sa osvajačem Duple Krune, igrajući nerešeno 3-3 tokom prvog dela prvenstva. Sigurno da ne treba sumnjati da će i u večerašnjem susretu učiniti sve u pokušaju da iskoriste prednost domaćeg terena i ostvare plasman u narodnu rundu kup takmičenja, dok će sa druge strane sa svim raspoloživim snagama ekonomac krenuti u odbranu pehara. Interesantno je i to da će se ovi rivali ponovo sastati već u petak u borbi za ligaške bodove, ali u hali Jezero. Celokupan tok meča u Smederevu bit će prenošen putem interneta na stranici www.ipsport.net. Posle osvajanja kupa na području Fudbalskog saveza regiona Zapadne Srbije, mladi tim ekonomca će se u meču osmine finala Kupa Srbije sastati sa Lazarevačkom klubarom. Susret će se održati u hali Jezero sa početkom u 19 časova i 15 minuta. A igrači tima koje sa klupe predvodi Vladan Cvetanović su suvereni u prvenstvu Zapadne grupe druge lige, dok su u prijateljskim mečevima sa klubovima iz elite također bili ubedljivi. Kolubari, kao što je poznato u ovoj sezoni, ne cvetaju ruže, pa samim tim sigurno da eventualni uspeh mladog tima ekonomca neće predstavljati iznenađenje.